Niška kompanija Neomedica počeće proizvodnju testova na COVID-19. Test je na antitela kvantitativnog tipa, klase IgM i IgG. Spremni smo za proizvodnju, kapacitete smo spremili za oko 1500 testova dnevno u jednoj smeni. Ministarstvo zdravlja, tačnije vlada Srbije, će odrediti kasnije gde će testovi ići, koji će biti referentne laboratorije nakon završetka našeg dela razvoja, nakon starta same proizvodnje. Tričković očekuje da će za 2 do 3 nedelje završiti razvoj i klinički deo ispitivanja i kaže da je Neuromedica iza toga spremna za masovnu proizvodnju. Test dokazuje nivo antitela u krvi. Što znači, ovog momenta je spreman da recimo prepozna ko ima akutnu fazu infekcije. Iza toga IgG klasa dokazuje da li test, da li pacijent ima dovoljan nivo antitela da može da bude donator recimo krvne plazme za lečenje teško obolelih pacijenata, i sutradan kada se bude vakcina pojavila moći će da dokazuje uspešnost vakcinisanja. NAISA je sistem koji se zasniva na ELISA metodi, ali se od klasične ELISA razlikuje po principu monotesta. Ovo je jedan izuzetno precizan test, zahteva određene uslove rada. Naravno, mi proizvodimo i neke druge reagense, hematološke, biohemijske, ali ovo je jedna od onih izuzetno preciznih metoda, tako da nije jednostavno napraviti ovaj test. 4 godine se trudimo, između ostalog, COVID je samo jedan od testova koji dolazi u nizu koje ćemo raditi. Ja kao rukovodilac kontrole kvaliteta mogu vam reći da mi imamo dobro definisane protokole kontrole kvaliteta po kojima već radimo. I da ćemo konkretno za COVID-19 virus kontrolu raditi tako što ćemo upoređivati testove sa 2 već priznate metode, to su PCR i hemiluminiscenca. Koristimo sve što je neophodno, znači referentni materijal, biološke uzorke, tako da je to jedna detaljna analiza i kontrola. Ovaj test će omogućiti testiranje ne samo na COVID-19, već na veliki broj drugih parametara, kako biohemijskih, tako i mikrobioloških. Mi smo trenutno u procesu razvoja i razvili smo testove za testiranje hormona i tumor markera, gde vidimo plasman ovog aparata samim tim što veći. Tako da očekujemo nekom narednom periodu registraciju svega ovoga i nadamo se što boljem plasmanu na svetskom tržištu. Predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadež ranije je najavio da će srpska kompanija Neomedica iz Niša uskoro, prva u regionu i kao jedna od malobrojnih u svetu, početi proizvodnju testova na novi koronavirus i da će to pokriti deo potreba domaćeg zdravstva za skupim testovima koje uvozi, a kasnije će i da ih izvozi na strana tržišta.